istinski, izvorni i ispravni teuhid. Jednoća Allaha tebareke ve ta'ala je u čistim ljudskim fitrama, u čistim ljudskim prirodama i čistim dušama, i to je nešto što je prirodno u čovjeku. To je svrha i cilj našeg života na ovome svijetu, zbog kojeg smo se na njemu i našli. To je oglašavanje šahadeta la ilaha illa Allah. To je osnova svakog ljudskog rada i djela. To je ključ za džennet. To je Allahovo tebareke ve ta'ala najveće pravo, a naša najveća obaveza prema Allahu tebareke ve ta'ala. Zbog toga je uzvišeni stvorio nebesa i zemlju, poslao sve svoje poslanike i objavio sve svoje objave. I na osnovu toga borba se vodila između istine i neistine, između hakka i batila, i ostaje tako do kijametskog dana. Na osnovu toga će Allah tebareke ve ta'ala u osnovi suditi ljudima. Sušta suprotnost teuhidullahu, Allahovoj tebareke ve ta'ala jednoći, sa kojom su poslati svi Allahovi poslanici, sušta suprotnost tome jeste širk Allahu tebareke ve ta'ala, i to je najveće zlo i najveća nepravda koju neko može učiniti. Kada bi se na jednu stranu stavio širk, a na drugu stranu svi grijesi koje čovjek može da počini na ovome svijetu, širk je veći i teži i gori. To je osnova svakog zla i svake nevaljalštine, i ništa se sa njim po zlu ne može nikada porediti. Allah tebareke ve ta'ala, koji je stvoritelj svega i koji je dobročinitelj, onaj koji je sve odredio i svemu usmjerenje dao, onaj koji je propisao propise života, onaj koji nas je poučio svakom dobru i upozorio i opomenuo na svako zlo, ima najveće pravo prema nama, a mi najveću dužnost i obavezu prema njemu subhanahu wa ta'ala. Kako je moguće onda da čovjek nekoga drugoga veliča? Kako je moguće da se nekome drugome mimo njega subhanahu wa ta'ala pokorava i bude mu u pokornosti i poslušnosti? Kako je moguće da čovjek drugom nekome bude ponizan? Kako je moguće da se čovjek okreće od svoga gospodara oholo, prkosno, i traži nekoga drugoga? Kako je moguće da čovjek uzima svoje strasti, materiju i sve što je bezvrijedno za božanstvo i da ga obožava? Kako je moguće da čovjek sve blagodati drugome nekome pripisuje, a svoga gospodara zaboravlja? Kako je moguće da drugome nekome zahvaljuje, a zahvalnost Allahu tebareke ve ta'ala zapostavlja? Kako je moguće da čovjek bude nemaran prema Allahu tebareke ve ta'ala? Zar nije svjestan da ga Allah subhanahu wa ta'ala vidi i prati? I kako je moguće da takav zlo odabire pored dobra?
i da je nezainteresovan za Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru i da ne nastoji da dobije Allahovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. U ovom ljetnom periodu vidimo mnoge da hrle, odazivajući se prokletom šejtanu, skidajući svoju odjeću na plažama, zarađujući grijehe i to dobro plativši. I vidimo da se na taj način rješavaju osnove vjere, a to je stid. Pa kad se vrate svojim kućama izgorili, pocrnjeli i u svojim licima i u svojim dušama od grijeha, vidimo im da im je nipodašto da se, pošto su se naučili odazivajući se prokletome šejtanu, vidimo da im je nipodašto gledati i svoje najbliže i sobom se razgoličavati i na taj način gubiti stid, što je osnova fitre ljudske prirode. Poštovani džemaate, možemo li i zamisliti kolika je opasnost i zlo koje sa sobom širk Allahu tebareke ve ta'ala nosi? Jesmo li ikako mi toga svjesni? Spomenut ćemo nekoliko činjenica koje će nam pojasniti ovo pitanje. Na prvom mjestu, Allah tebareke ve ta'ala ne oprašta širk onome ko umre čineći ga i te obe prije svoje smrti od toga ne dođe. Takvome nema spasa na ahiretu i takav je vječno u džehennemskoj vatri. Takvome nije dozvoljeno moliti Allaha za oprost. Ma kane lil mušrikine, ma kane lil nebiji wallazina amenu en jestagfiru lil mušrikin. Ne može se desiti ni vjerovjesniku, a ni vjernicima da mole oprost za mušrike, za one koji su širk učinili. Walau kanu uli kurba, makar to bili njihovi najbliži. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, nakon što im je jasno postalo da su oni džehennemlije. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah kaže, a oprašta grijehe manje od toga, mimo toga, kome hoće. Dakle, nijedan grije se sa širkom Allahu tebareke ve ta'ala ne može i ne smije porediti. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ, ako širk Allahu učini, فَقَدْ افترى إثما عظيما, takav je veliku laž i neistinu izmislio. U drugom ajetu فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا, takav je daleko odlutao. Drugo, onaj ko učini širk Allahu tebareke ve ta'ala i od njega se ne pokaje, takvome je džehennem zagarantovan, a džennet haram učinjen. Innehu men yušrik billahi, a onaj ko širk Allahu učini, faqad harrama Allahu alejhi l'đenne, takvome je Allah haram džennet učinio. Wa ma'wahu an-nar, a mjesto mu je garantovano vatra. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ, a nepravednicima nema toga koji će im pomoći.